Esselamu alaikum, da vas Allah Đulšanu nagradi, maksu selam Hafizu i da nam češće dođe na Radio Naba. Pitanje, šta se uči iz Kur'ana uoči petka? Esselamu alaikum. Da li ima, znači, u vjerodostojnim predajama koji se bilježe od Rasula poslanika sallallahu alaihi wasallam, određena poglavlja iz Kur'ana Kerima, odnosno određene dove koje se uči četvrtkom najveće, odnosno uoči dana petka? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam, rasulillah. Petak je odabrani dan u sedmici koji nosi sa sobom posebne aktivnosti. Savjetujem da pročitamo knjigu koja je prevedena od šeha Sujutija, rahmetullah alejhi, Vrijednost petka i blagodati petka. Nešto što je posebno vezano jeste salavat. Noć petka treba u vrednostnim predama što više ekseru salavat ala nebina Muhammedina, salatu wassalam. Allahumma salana Muhammed. Da provedemo ibadetu, ali nema određenog ibadeta. Ibadeta. Nema određenih sura koje posebno trebamo učiti, osim surat al-Kahf. Surat al-Kahf ima utemeljenje da bude učena dan petka prije džume. Onima, znači, koji odlaze i onima koji ostaju kući, tu suru ako učimo, inša Allahu ta'ala, to nije novotarija. Sve drugo, znači, ako bi nešto stavili za obavezu, što više ibadeta, dove, na file, slobodnog ibadeta, to je ono što je na taj dan, znači da taj dan posebno oživimo ibadeta. Ibadetom, da odemo prvim sahatima u mesjid, da iščekujemo i hatiba, imama, kad će se pojaviti, molići Allah subhanahu wa ta'ala, prekidajući učenjem Kur'ana na filom, to je on praksa ashaba, ridvanullahi ta'ala, da su petak, jel'i se to selam je, nagovijestio veliku nagradu onima koji prvi odlaze u prvim sahatima, kao da su dali žrtvu u devi, kao poslije u kravi, u ovci, pjetlu i na kraju jaje, znači da imamo pet sahati, taj dio vremena proveden u prvim sahatima prije džume, znači nosi vrijednost. I zato je naša obaveza za tim trenutak u tom danu da dova bude ukabuljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači trebamo što više provesti ibadet, ali nema neki poseban određeni ibadet kojim trebamo, znači osim ovo što je spomenuto.